Лише учора є плюс 15 турецьких градусів сюди у мороз Сербії. Небезпечно! 1-0. 1-0. Обіора Одіта відкриває рахунок у сьогоднішньому матчі вже на 12-й хвилині. Вискочив із поля зору наших захисників цей нігерієць. І, в принципі, не залишив жодних шансів В'ячеславу Кернозенку. Технічно перекинув. Через нього дивимося. Михаров кидає за бокової лінії. Переправляє м'яч Томіч у центр. І Обіора. Одіта залишився сам. Правильно грає білоруський форвард, грає під останнім. Зараз небезпечний момент. Кернозенко. Ну як же так? Один-два. Ну, на рівному місці ми отримали м'яч пропущений. Так от не розібрались захисники. Дали, по-перше, зробити передачу Ілічу півзахисники нашої команди. Тут Вукчевич технічно перекинув м'яч через В'ячеслава Кернозенка. Обіора залишився абсолютно один. Lomić, Boja, još jednom Lomić. Dobar skok tamo, Tasembeda, Boja, Odita pokušava, Odita i dalje, Odita i gol! Dugo je to trajalo, pokušavao je Odita da se namesti na šut. Sada igrači Šerifa oko poljskog arbitra Slupika. Evo vidite tu situaciju. Mislim da se to desilo pre, ali još što je smatrao Poljak, evo to je ta situacija, da tu nije postojala namera. Obijora Odita, prvi njegov gol u ovom takmičenju u kvalifikacijama za Ligu šampiona. Treći Evrogol za Partizan, postigao je 2 u kupu UEFA. Dakle, od 63. minuta Partizan vodi sa 1:0. Četvrti put u ovim kvalifikacijama da ulazi sa klupe, dakle to je igrač koji obavezno dobija priliku kao rezerva. Odita, kakav gol! Fantastičan! Neverovatan šut Obiore Odite. 1:0 za Partizan u 74. minutu. Fenomenalan udarac. Odita se odlučio na udarac sa nekih 30 metara najmanje i videli ste gde je lopta završila. Neodbranjivo za golmana Hutana. Drugi gol Odite u ovim kvalifikacijama. Partizan od 64. odnosno 74. minuta vodi sa 1:0. Bosančić vraća loptu do Rnića, solidan centar, šut ispala je loptu, 1:0. Velika greška Ranilovića, Odita, 1:0 za Partizan. Sreća pa je danas pala kiša u Beogradu. Opet centar šut sa boka. Rekao sam na početku, to je čini mi se pravi način igre Partizana. Ranilović je ovdje hvatao loptu i Odita majstorski iskoristio njegovu grešku. 1:0 za fudbalere Partizana. Kroz noge Odita uspeo da zahvati loptu kroz noge jednom odbranjenom igraču Maribora. Pogledajte. I zaista iskoristio na najbolji mogući način Nigerijac ovu svoju šansu i nastavio tradiciju da u prvim utakmicama Partizana na evropskoj sceni on uvek postigne gol, već sam rekao. Zajic, ali tu je ponovo Smiljanić. Vrlo lepo Smiljanić, ponovo petom Lazić, Odita između dvojice, traži ga Smiljanić, evo šanse, 2:0! Kako
kao napad Partizana, ponovo centar šut, ali ovoga puta sa leve strane od Dita 2:0. Fenomenalan potez Lazića, pogledajte još jednom, petom dupli pas sa Smiljanićem, od Dita je bio između Cipota i Šimića, majstorski odigrana akcija Partizana i za 2 minuta Partizan dolazi do vodstva od 2:0. Opet je to bio napad po bočnoj poziciji, opet centar šut u pravo vreme i 2:0 za fudbalere Partizana, drugi gol za zaista sjajnog Nigerica od Ditu.